Dobro vam veče. Na početku centralnog Zenica Infa vijesti dana. Nova naredba kriznog štaba u Federaciji Bosne i Hercegovine u narednih 14 dana, obavezno nošenje maske i na otvorenom. Nastavljaju se infrastrukturni radovi na području grada, novi asfalt za ugodniji život mještana u Kasapovićima. Svečanost na Univerzitetu u Zenici, održana promocija novih doktora nauka, uručene nagrade najboljim studentima. Krizni štab Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine danas je na vanrednoj sjednici donio odluku o uvođenju mjere obaveznog nošenja zaštitnih maski na otvorenom na teritoriji cijele federacije. Uslijed pogoršane epidemiološke situacije i smanjenog broja kreveta za oboljele od koronavirusa, svim zdravstvenim ustanovama na području Federacije Bosne i Hercegovine je naloženo proširenje kapaciteta za pacijente zaražene COVID-19. Danas je vlada Zeničko-Dobojskog kantona na hitnoj sjednici dala saglasnost premijeru da potpiše novi ugovor o nabavci dodatne količine testova za koronavirus. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđeno je 1135 novih slučajeva zaraze koronavirusom. I u Zeničko-Dobojskom kantonu taj broj svakodnevno i dalje ubrzano raste. U kantonalnoj bolnici čak 70% pacijenata ima potrebu za kiseoničkom podrškom, 6 ih je na respiratoru. Što se tiče kantonalne bolnice Zenica, veliki broj zdravstvenih radnika je trenutno pozitivan ili u izolaciji, samim tim van stroja, obzirom da sve ovo traje već neki 8-9 mjeseci, to apsolutno nije nikakvo iznenađenje. Mi smo i naglašavali da je uz stara i nemoćna lica zdravstveni kadar taj koji će biti najizloženiji i najpodložniji ovom svemu, ali evo dodatnim angažmanom ostalih uposlenika nismo izgubili još kontrolu nad trenutnim stanjem. Sa jučerašnjim danom koronavirusom su zaražena 32 ljekara, 45 medicinskih sestara i 15 administrativnih radnika kantonalne bolnice. Kapaciteti za smještaj COVID pozitivnih sve su manji jer raste broj pacijenata, njihova klinička slika sve je teža, a osoblja bolnice sve manje. Stanje je dramatično, ukazuje direktor kantonalne bolnice dr. Razim Skomorac. A s druge strane imamo problem ovo novo zaposlenih. Znate, mi 50 je zaposlenih u međuvremenu po osnovu COVID-a i imamo, obzirom na ispadanje ovog broja ljudi o kojima sam sad govorio, imamo potrebu da zapošljavamo i njihove zamjene, a konkursne procedure traju i tim ljudima treba obezbijeti plaću. To su sve troškove koji nikakvim planom nisu predviđeni i to izuzetno opterećuje svakodnevno poslovanje i funkcionisanje, finansijsko funkcionisanje ustanove, tako da to je još jedan dodatni problem. I problem nedostatka testova još je aktuelan, kao i odluka kriznog štaba kojom se zbog toga domovi zdravlja obavezuju da redukuju testiranje na hospitalizovane pacijente i zdravstvene radnike sa simptomima COVID-a. Danas je vlada Zeničko-Dobojskog kantona dala saglasnost premijeru za potpisivanje ugovora sa NDP-om koji će riješiti nabavkom određenog broja testova koji će nam za sljedeći mjesec, mjesec i pol dana omogućiti da vršimo normalno testiranje u skladu sa zdravstvenim potrebama ljudi koji se testiraju. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona također je pokrenula procedure za nabavku veće količine testova za PCR laboratorije. Ukoliko to bude realizovano, računa se da će problem nedostatka testova biti riješen za period do marta ili aprila iduće godine. Za Zenica Info, Sanja Stević. U mjesnoj zajednici Kasapovići u Babinu danas je završeno asfaltiranje puta kroz selo od Novog mosta do raskrsnice kod džamije u ukupnoj dužini od oko 200 metara. Ulaganje u infrastrukturu umnogome poboljšava kvalitet oko 250 mještana Kasapovića. Danas je urađeno ova dionica puta, znači od Novog mosta ovdje do raskrsnice kod džamije, do mjesta gdje se mi nalazimo. Znači urađeno je otprilike neki 200 metara preslačenja postojećeg betonskog puta asfalta. Betonski put izgrađen prije 15-ak godina bio je dotrajao. Gradska uprava Zenica je prema riječima Omića u posljednje dvije godine, računajući izgradnju novog mosta preko Babine rijeke, novi asfalt i betoniranje manjih makadamskih dionica, uložila oko 200.000 konvertibilnih maraka. Poboljšava to kvalitetu života mještana u oko 80 domaćinstava Kasapovića. Imamo ljudi koji su zaposleni, imamo penzionera, imamo nešto u stvari, poljoprivreda više dođe kao nekakva dopunska djelatnost. Za Zenica Info, Alma Huskić.
Promocija 4 doktora nauka danas je održana na Univerzitetu u Zenici. Osim promocije, uručene su i nagrade najboljim studentima koji su postigli najbolje uspjehe tokom studiranja. Ovo je jedan od najsvečanijih trenutaka za naš univerzitet, akademsku zajednicu, ali i društvo općenito. Iako je u toku pandemija koronavirusa, uza sve preporučene epidemiološke mjere, željeli smo ovo obilježiti svečano, kako i dolikuje doktorima nauka. Oni predstavljaju novu snagu i energiju koja je neophodna našem društvu kako bi se ono moglo mijenjati u pozitivnom smislu, kazao je tokom današnje skromne svečanosti Damir Kukić, rektor Zeničkog univerziteta. Ti novo promovirani doktori nauka bi najbolje došli ako se zaposle, ako to bude mogućnosti na univerzitetu u Zenici. Neki od njih već imaju posao, ali kažem, oni su dobro došli u naše društvo jer upravo nam takvi ljudi, takav potencijal, takva energija trebaju, treba nam znanje jer jedino znanje možemo mijenjati ove okolnosti u kojima sad živimo. Osim promocije 4 doktora nauka na Zeničkom univerzitetu, danas su studentima koji su tokom studija postigli najbolje rezultate uručene i nagrade rektora. Poruka koju želim da uputim svim budućim studenticama i studentima da koriste naučnu znatiželju, da gledaju, da iskoriste svaku priliku da steknu što više znanja i da razviju svoje vještine, jer to je jedini način na koji možemo zapravo sebe da stavimo u funkciju državnog razvoja društva. Znanje je resurs koji je po meni trenutno najvažniji za razvoj društva i to svako od nas treba da ima u vidu. Univerzitet u Zenici, konkretno Pravni fakultet koji sam i završila, je zaista pružio mnogobrojne mogućnosti, pružio je izuzetan nivo znanja koji, ako želite, i tekako možete prihvatiti i primiti k sebi. Radi se o tome da bih svakome preporučila studij upravo na ovom univerzitetu, pa evo mogu kazati i Pravnom fakultetu čiji sam ja završenik, a ova nagrada je posebna, da kažemo, nekako i emocija kako za mene, tako i za moje roditelje, jer zaista znam koliko im znači. Zenički univerzitet tokom 20 godina postojanja iznjedrio je više od 100 doktoranata. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Penzioneri su najsavjesnija kategorija stanovništva u doba korone, uprkos teškoćama s kojima se svakodnevno susreću između jedne i druge isplate penzija. Ukazano je na svečanoj sjednici Saveza udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona, održanoj danas u Zenici. Raduju nas podaci koji govore da je u prvih 10 mjeseci ove godine u odnosu na isti period prošle, uprkos pandemiji COVID-19, manje umrlih penzionera, što znači da se ova populacija najbolje i najsavjesnije odnosi prema poštivanju preporučenih mjera, ukazao je Mustafa Trakić, predsjednik Kantonalnog saveza penzionera. Ujedno je iskoristio priliku da svim penzionerima čestita 25. oktobar, Dan penzionera Federacije Bosne i Hercegovine. Svečanoj sjednici je među ostalim prisustvovao i direktor Zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine, Zijad Krnjić, koji je potvrdio da uprkos svim teškoćama sa pandemijom nema većih problema u funkcioniranju penzionog sistema i redovnosti isplate mirovina. Predsjednik Udruženja penzionera grada Zenica, Emin Sjerčić, postavio je pitanje kakve su mogućnosti većih izdvajanja za banjsko liječenje, kako sa federalnog, tako i kantonalnog nivoa. Usto komentirao je i podatak da na području Zeničko-Dobojskog kantona djeluje oko 1300 udruženja i organizacija, ukazavši da se u ovu grupaciju ne može svrstavati Udruženje penzionera, jer se kroz sistem uplate i obračuna PDV-a vraća oko 60 miliona maraka. Organizacija ratnih vojnih invalida grada Zenica i Klub sjedeće odbojke Bosna organizirali su danas treći memorijalni turnir u sjedećoj odbojci u Zeir Beganović 2020. Turnir je organizovan u znak sjećanja na predsjednika organizacije ratnih vojnih invalida Zenica i dugogodišnjeg člana kluba sjedeće odbojke Bosna. U takmičarskom dijelu nastupilo je 6 ekipa. U vrijeme složenih epidemioloških prilika i smanjenih sportskih aktivnosti, ova manifestacija ima mnogo veće značenje. Ovo nam je vrlo značajno za rehabilitaciju i resocijalizaciju svih invalidnih lica. Napomenuo bi ovdje veliki značaj kluba Bosna, u kojem je Rahmetli Zeir bio i dugogodišnji predsjednik i bio je kapiten kluba, odbojkaškog kluba Bosna.
I ovdje da napomenemo da je invalidski klub Bosna napravio jednu veliku sjajnu manifestaciju sa formiranjem ženskog kluba, invalidskog kluba u odbojci. Naravno, ovo ne bi ništa moglo da prođe bez pomoći gradske uprave, naravno i sa načinom Fuadom Kasumovićem. U ime gradske uprave turnir je proglasio otvorenim Senad Buro, šef službe za boračku invalidsku zaštitu. Za najbolji organizator je pripremio prigodne diplome i pehare. Pobjednik turnira je klub sjedeće odbojke Čelik 07. U finalu je bio bolji od organizacije ratnih vojnih invalida Zenica. Za Zenica Info, Mirsad Pripoljac. Prvu prvenstvenu pobjedu upisali su košarkaši Čelika u okviru četvrtog kola. Na domaćem parketu bili su bolji od Mladosti sa 91-76. Odličnu partiju u dresu Čelika ostvaruje Božović sa 38 poena. Narodno kolo Čelku donosi gostovanje kod Čapljine. Košarkašice Zenčkog Džampera poražene su u četvrtom kolu od ekipe Orlovi sa 24-81. Košarkašice Džampera posljednje su na tabeli bez pobjede, dok je ekipa Orlova zadržala vodeću poziciju sa 4 pobjede. Utakmica Jedinstvo Čelke odgođena. U narodnom petom kolu Čelik će ugostiti ekipu Konjica, dok Džamper gostuje kod Igmana. Rukometaši Čelka upisali su i pet uzastopnu pobjedu. U petom kolu savladali su ekipu Žepča sa 45-22. Bila je ovo najubjedljivija pobjeda u dosadašnjem dijelu lige. Najefikasniji u timu trenera Seldina Rizvanovića bili su Begagić i Dragićević sa po 8 golova. Rutinsku pobjedu upisala je ekipa Čelik junior. Na domaćem parketu bila je bolja od Krajine sa 30-17. Kod Čelik juniora Telalović je postigao 8 golova. Čelik je sa ekipom Gradarca vodeći na tabeli sa 15 bodova, dok je Čelik junior 7. sa 6 poena. U narednom šestom kolu Čelik će ugostiti ekipu Jajca, dok Čelik junior igra protiv Donjeg Vakufa. Karate klub Perfekt iz Zenice bio je domaćin VKF prvog kola karate lige Zeničko-Dobojskog kantona. Učestvovalo je 10 karate klubova sa 300 takmičara. Takmičenje se odvijalo u katama i borbama, pojedinačno i ekipno. Domaćin karate klub Perfekt je učestvovao sa 87 prijavljenih takmičara koji su osvojili ukupno 48 medalja, 9 zlatnih, 13 srebrnih i 26 bronzanih. Pored toga dobili su i preko 50 učesničkih medalja. U ukupnom plasmanu u službenim kategorijama Perfekt je bio na 3. mjestu. U službenim kategorijama na prvom kolu karate lige najuspješniji bio karate klub Internacional iz Zenice sa 53 medalje, dok je drugi Mersad Kurtalić iz Zavidovića sa 51 osvojenom medaljom. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste Centralni Zenica Info, televizije Zenica, izdanje za 26. oktobar. Hvala za pažnju.